Dobar dan, ja sam Mirjana Damljanović, malo sam promukla, ali ipak ću vam pričati o transpiraciji. Transpiracija je u stvari znojenje biljaka. Kad pričamo o znojenju, znamo da to ima veze sa toplotom, sa vodom koja ulazi, u ovom slučaju u biljku, i vodom koja izlazi, i nekim rupicama kroz koje se sve to dešava. Odakle, voda u biljci. Najpre imamo koren, evo ovde uveličene, korenove dlačice i voda koja ulazi kroz korenove dlačice, pa putuje kroz provodne sudove, ups, ide dalje u stablu. U stablu, koje je puno provodnih sudova, provodnih snopića, ćelija, kako god hoćete nazovite ih, voda prolazi i ide gore ka listu sve više i više. I sad ovdje ima jedna važna stvar, voda ima jedan štos, a to je da su njeni molekuli, evo ovdje sve molekuli vode, su na neki način lepljivi. Oni su međusobno lepljivi i lepljivi su za ove zidove ovih provodnih ćelija kroz koje oni prolazi. I sad, zašto je to važno? Kuda dalje putuje ta voda? Do lista ide, evo ovde dolazi provodni sud u list i u listu se obavlja fotosintezu i zato je jako važna ta voda. Sad naravno ne ode sva voda u fotosintezu, neka voda jednostavno isparava kroz ove rupice koje sam pomenula da postoje. I sada kako jedan molekul vode ispari, on praktično zbog te lepljivosti vuče drugi molekul sa sobom i tako je moguće da voda stigne od korana pa do najviših vrhova, najviših stabala. I cijela ova priča o putovanju ove lepljive vodice naziva se transport vode kroz biljku, odnosno water transport. E sada, rekao smo da pomoću tih provodnih sudova, to je provodnih, ne šerpelonci, nego provodne ćelije, voda dolazi do lista gde je potrebna za fotosintezu. Ovdje vidimo ove gusto sabijene ćelije blizu površine lista da bi što više svetla uhvatile, koje vrše fotosintezu, evo i hloroplasti, to su ove zelene tačkice, ali vidimo i ove druge ćelije koje su, pardon, ovo nije htjela, sam htjela, koje su onako malo rasute i također vrše fotosintezu, ali ta njihova rasutost u stvari omogućava im da one budu i za ventilaciju, odnosno za provetravanje lista. I sad šta će za to provetravanje, ušao neki vazduh u listi i uopšte odakle vazduh u listu. Vazduh nam treba opet za tu fotosintezu da bi uzela onaj ugljen dioksid i u isti taj vazduh izbacila kiseonik, ali od kako je on ušao uopšte, e pa ako niste obratili pažnju, obratite sada, imaju ovdje nekakve rupice koje se zovu stome. Sad ćemo mi uvećati te stome. Evo ih, ovo je naličje lista. Ovo su razne ćelice, a ovdje vidimo tačno nešto kao ustašca, jer stoma jeste, značenje reči stoma jesu nekakva usta, evo pod mikroskopom kako izgleda, vrlo se jasno vide. A da nam bude jasnije šta je, to su u stvari dve ćelije pasuljastog oblika koje su ovako okrenute jedna prema drugoj. Kako one radi? Kada su pune vode, onda se vakuola u ćeliji napuni vodom i onda se ona onako naduje kao nekakav balon. E sad, pošto je ova ovde strana stomine ćelije ima deblji zid, onda kako se ona naduvava sa ove strane, ona povlači taj deblji zid i hops, stomin otvor se otvara. Za razliku od toga, kada u ćelijama nema dovoljno vode, vakuole su prazne i one se onako zdročkaju i samim tim zidovi nisu toliko napeti i stomine otvori se zatvaraju. Evo kada su zatvoreni i kada su otvoreni. I sad, rekao smo da nam treba vazduh u listu da bi ulazio ugljen dioksid za fotosintezu i da bi fotosintezom izlazio kiseonik. I to sad možemo prikazati ovako i tu još dodamo vodu i imamo ono što se obavlja u fotosintezi i transpiraciji. Znači, ulazi ugljen dioksid, izlazi kiseonik, to je fotosinteza, a odaje se voda u vidu vodene pare, to je transpiracija. Međutim, što bi se sad sa disanjem? Da li biljke dišu? Da, naravno, kao i sva živa bića, dišu i za to koriste ugljen dioksid, kiseonik, a izbacuju ugljen dioksid. Pa i to se dešava kroz iste ove stomine otvore. Ulazi kiseonik, a izbacuje se ugljen dioksid. Tako da u stvari kroz te stomine otvore jedna opšta promenada. Ono što znamo od ranije jeste da se fotosinteza vrši u hloroplastima ćelije. E, a sad pošto smo pomenuli disanje, moramo i njega da negde smestimo u ćeliji, pošto svaka ćelija to radi, a to su mitohondrije. To je jedna posebna organela koja služi za disanje, odnosno za pravljanje energije u ćeliji. I sada, hajde da malo razdvojimo ove procese. Fotosinteza, rekli smo, za to nam treba biljka i treba nam svetlost. Znači, ona se odvija po danu. Gas koji nam je tu potreban jeste ugljen dioksid, a oslobađa se kiseonik. A sad vidimo šta je sa disanjem. Kada mi dišemo? Danju ili noću? Naravno, non stop dišemo i danju i noću, pa tako i biljka. Kao i biljka, i mi i biljka koristimo, znači, kiseonik,
a u procesu disanja izbacujemo ugljen dioksid. Iz ova možemo vidjeti da u stvari na neki način biljka je sama sebi dovoljna. Pravi kiseonik, koristi kiseonik. Pravi ugljen dioksid, koristi ugljen dioksid. Dakle, ono što smo danas naučili jeste da je transpiracija odavanje suvišne vode u vidu vodene pare preko lista koji ima male otvore koji se zovu stome, poivičene stomenim ćelijama. Znači, kroz stome se vrši transpiracija, ali kroz te stome se obavlja i razmena gasa, odnosno ulazi vazduh i obavlja se disanje. Ali kroz to ulazi i gasovi fotosinteze. Znači, gasovi disanja, uzimanje kiseonika, ispuštanje ugljen dioksida, a cijelo to disanje se dešava u mitohondrijama, a za fotosintezu obrnut raspored gasova koristi se ugljen dioksid iz vazduha, a oslobađa kiseonik u vazduh i sve se to obavlja kroz ove malene stome. Nadam se da je bilo korisno.